Ranko Krivokapić sastao se u Ujedinjenim nacijama sa predsjedavajućim Generalne skupštine Srđanom Kerimom, čime je, kako je saopšteno, i formalno uspostavljen dijalog Crnogorske i Skupštine Ujedinjenih nacija. Posjeta crnogorskih zvaničnika pokazuje želju Crne Gore da se što više uključi u aktivnosti i tokove UN-a, kazao našoj televiziji nakon razgovora visoki zvaničnik Ujedinjenih nacija. Predsjednik Generalne skupštine Ujedinjenih nacija zadovoljan je što je posljednja 2 mjeseca imao priliku da razgovara sa 2 visoka crnogorska zvaničnika, premijerom i predsjednikom parlamenta. To pokazuje koliko je aktivnost Crne Gore prema Ujedinjenim nacijama razvijena, intenzivna i da Crna Gora želi kao najmlađa članica da se uključi u ove dinamične tokove Ujedinjenih nacija i Generalne skupštine, i ja to kao predsjednik Generalne skupštine naravno podržavam svesrdno. Krivokapić i Kerim razgovarali su o ostvarivanju projekata u okviru kojih bi Crna Gora pozvala ostale zemlje jugoistočne Evrope da raspravljaju o zajedničkoj evroatlantskoj budućnosti. Mislim da je to jedna dobra ideja koja samo govori u prilog tome da Crna Gora ne želi samo da misli na svoju budućnost i nezavisnost koju je stekla nedavno, već i na to da bude faktor stabilnosti i mira u regionu. Današnjim sastankom uspostavljen je i formalni dijalog predsjednika Crnogorske i Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Imao zadovoljstvo da starog prijatelja Crne Gore, gospodina Kerima, informišemo onome što smo radili sa usvajanjem Ustava i sa Cetinskim parlamentarnim forumom kao regionalnom inicijativom koja treba da i u sklopu napora Ujedinjenih nacija da se stabilizuje Zapadni Balkan, doprinese zajedničkim interesima naroda, novih država, ali u stvari država koji streme istom cilja, to je što bržim evropskim integracijama i što stabilnijoj bezbjednosti kroz NATO integracije. Predsjednik parlamenta nada se da će Ujedinjene nacije kroz niz programa nastaviti da podržavaju Crnu Goru. Ponovio sam zahvalnost i za njegov lični doprinos, da ta je pomoć kontinuirana i sve veća. Mi ćemo, nadam se, ostati dostojni te pomoći i na pravi način ćemo implementirati. Evroatlantski put Crne Gore podržan je i uoči posjete Generalnoj skupštini tokom sastanka predsjednika parlamenta sa američkim podsekretarom Paulom Dobrijanski u Vašingtonu. To je bila prilika da se još jednom istaknu dobri bilateralni odnosi dvije zemlje. Osim političkih, Sjedinjene države zainteresovane su i za razvoj ekonomskih prilika u Crnoj Gori. To je potvrđeno tokom razgovora Krivokapića sa predstavnicima uglednih advokatskih firmi koje zastupaju velike američke investitore. Kako nam je saopšteno, postoji interesovanje za ulaganje u Crnu Goru, a već su pokrenuti i određeni idejni projekti. Predsjednik Crnogorskog parlamenta sutra će se u Vašingtonu sastati sa Nancy Pelosi, prvom predsjednicom predstavničkog doma Američkog kongresa i trećom po rangu ličnošću u Sjedinjenim državama poslije predsjednika i potpredsjednika. To je prvi susret zvaničnika Crne Gore i Amerike na istom nivou. Iz Njujorka za televiziju Crne Gore, Milena Đurđić.